Prva kampomanija učesnicima nudi niz kulturno-zabavnih i sportskih aktivnosti. Oni će biti u prilici da posjete muzejsku zbirku, Zvorničku tvrđavu, suvenirnicu, slikarsku radionicu Paleta, ali i da učestvuju u drinskoj regati i nadmetanju u basketu i odbojci na pijesku. Naša kampomanija je koncipirana tako da nudimo, nadamo se, što bolji provod našim mladim učesnicima. Nadamo se da će da na njemu porade na druženju, sklapanju novih prijateljstava. Naši gosti će imati priliku da upoznaju Zvornik i njegove istorijske i kulturne znamenitosti. Osim domaćina, na kampu će učestvovati 200 gostiju iz Srpske i Srbije. Učestvovat će mladi ljudi iz Beograda, Novog Sada, Kragujevca, Bijeljine i susjednih opština. Za sve goste obezbiđeni su šatori, hrana, toaleti, tuševi, žurke i po riječima organizatora nezaboravan provod u predivnom ambijentu na obali Drine. Ovim promovišemo turistički potencijal opštine Zvornik. Osim toga imaćemo i neke sportske aktivnosti kao i fakultativne aktivnosti koje će prosto biti na raspolaganju svim učesnicima. Nama kao domaćinima cijele manifestacije je svakako pre svega značajno da ih ovdje dočekamo kao pravi domaćini i da se oni prijatno osjećaju. Osim turističke promocije, cilj manifestacije jeste stvaranje prepoznatljivog tradicionalnog događaja koji će okupljati mlade ljude radi zabave, ali i promocije kulturnih vrijednosti. Mislim da će ovaj kamp koji se po prvi put održava postati jedan brend koji će se, nadamo se, svake sljedeće godine dešavati na istom mjestu, samo sa većim brojem posjetilaca, učesnika i sa mnogo širim programom aktivnosti. Podršku prvoj kampomaniji pružit će i opština Zvornik. Opština Zvornik je podržala ovu manifestaciju u logističkom smislu. Nadamo se da ćemo iduće godine to prerasti u tradiciju i da ćemo mnogo jače i snažnije stati u svakom pogledu iza ove priče. Zvornik će od 31. jula do 2. avgusta nesumnjivo biti centar okupljanja mladih ljudi iz Srpske i Srbije. A organizatori se nadaju da će kamp na najbolji način predstaviti Zvornik i da će ova manifestacija postati tradicionalna.